Nekoliko američkih kompanija interesuje se za ulaganje u crnogorsku infrastrukturu, kaže za Atlas Televiziju predsjednica Američke privredne komore Svetlana Vuksanović. Jedna od svjetskih najjačih kompanija, a ujedno i američka, je zainteresovana za autoput, za izgradnje autoputa. Pomenula bih prisustvo jedne od banaka koja prati finansijsku situaciju na crnogorskom tržištu, Također jedna od američkih kompanija, odnosno konzorcijuma, je bila zainteresovana za ulaganje u turističku privredu. Vuksanović, međutim, ne želi da otkriva detalja jer su u pitanju, kako je rekla, ozbiljni investitori koji pomno prate crnogorske prilike. Naša sagovornica objašnjava da je razlog što Amerikanci nijesu među deset najzastupljenijih investitora to što vladevina prava nije na zadovoljavajućem nivou. Crnogorski ključni problem su zakoni koji su često oprečni i dvosmisleni, a sudstvo bi, i kako je ocijenila Vuksanović, trebalo da bude nezavisnije. Mi ljudi iz, iz, iz privrede, iz biznisa, možemo da dođemo u problem ukoliko na neadekvatan način protumačimo neki, neki zakon, kasnije to može da izazove dosta ozbiljne posljedice u praksi. Vuksanović dodaje da je malo vjerovatno izvodljiva najava vlade da neće povećavati stopu PDV-a i poreza na dobit, a da će se zadužiti kod Svjetske banke ili Međunarodnog monetarnog fonda za oko 250 miliona eura. Zato Vuksanović preporučuje drugačiji vid zaduživanja. To je zaduživanje to je preko privatnih banaka. Lično sam mišljenja da prepoznatljive izvori finansiranja, saradnja sa prepoznatljivim izvorima finansiranja, kroz saradnju sa bankama, među kojima je i jedna od američkih banaka koja pokazuje interes, je svakako Citibank, je svakako nešto o čemu treba dobro razmisliti. I ja sam sigurna da će Ministarstvo financija i vlada to i uraditi. Mi kao privredna komora im stojimo na raspolaganju i spremni smo da prenesemo glas poslovne zajednice. Vuksanović je zaključila da ozbiljni strani investitori nijesu vođeni samo namjerom da zarade. Oštete životnu sredinu, spakuju kofere i odu. Kao primjer navodi tivatski porto Montenegro kanadskog biznismena Pitera Manka.